Dobar dan, gledate Federaciju danas. Američki senatori održali su sinoć saslušanje o temi Zapadnog Balkana na sjednici pod Odbora za Evropu i regionalnu sigurnosnu saradnju u Senatu. Neke od glavnih tema bile su etničke podjele u Bosni i Hercegovini, zastoj u formiranju vlasti i blokade u NATO integracijama naše države. Specijalni predstavnik američkog državnog sekretara za Zapadni Balkan, Matthew Palmer, u kontekstu blokada, u nekoliko navrata spomenuo je člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i lidera SNSD-a Milorada Dodika. Sada radimo na kompromisu i da se formira vijeće ministara Bosne i Hercegovine. Pokušavamo izvršiti pritisak i da se pošalje ANP, ali glavna prepreka tome je Milorad Dodik koji blokira sve što bi dovelo do napretka. Pri tome moram naglasiti da ANP nije članstvo u NATO-u, nego je proces reformi. Dodik je više zabrinut za svoju poziciju u Republici Srpskoj nego što je zabrinut za poziciju u Bosni i Hercegovini. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je da specijalni predstavnik SAD-a za Zapadni Balkan Matthew Palmer nastavlja praksu svojih prethodnika iz State Departmenta, izvještavajući Senat o događajima u Bosni i Hercegovini po već uhodanoj matrici, bez identifikovanja stvarnih problema i odgovornih za te probleme. Da je samo rekao istinu zbog čega Bosna i Hercegovina godinu nakon izbora nema vlast, ne vjerujem da bi mu iko u Senatu povjerovao da jedan čovjek, jedan narod, jedna republika može da bude prepreka bilo čemu, a najmanje napretku. Napredak Republike Srpske i Bosne i Hercegovine u našem je interesu, a ne primarno u interesu SAD-a, Rusije, Turske ili bilo koje druge vele sile, poručio je Dodik. Evropska komisija je zbog sve bliže zime i hiljada migranata u Bosni i Hercegovini izdvojila dodatnih 2 miliona eura humanitarne pomoći u vidu zdravstvene zaštite, hrane i lijekova. Poručeno je da vlasti Bosne i Hercegovine moraju hitno obezbijediti dodatne smještaje kao i premještaje ljudi iz prihvatnog centra Vučijak na prikladniju lokaciju da bi se osigurali sigurni i dostojni životni uslovi za migrante. Inače, u Unsko-Sanskom kantonu privremeni smještajni kapaciteti odavno su prevršili svaku mogućnost zbrinjavanja migranata. Stanje na Vučijaku i dalje alarmantno, a zima dolazi. Policija USK nastavlja dovoženje migranata sa ulice u ovaj prihvatni centar. Novopridošli migranti nemaju mjesta u odavno popunjenim Biri i Miralu. Kao što možete vidjeti, uslovi u ovom kampu nisu nimalo humani, posebno zbog toga što nam dolazi zima, ne možemo spavati u šatorima, mi nemamo grijanje i ne znam kako da to podnesemo. Ljeti je donekle lakše, ali zima će biti veoma teška. Brigu o migrantima na Vučijaku dalje nosi sam Crveni križ. Danas su osigurali po dva topla obroka za 900 migranata, ali njihove zalihe su pri kraju. Upozoravaju na humanitarnu i zdravstvenu katastrofu koja je sve bliža. Svaki dan je boravak na samom Vučijaku iziskuje sve veće probleme, samim tim što će doći to neko ružno vrijeme, obilne kiše, hladnoća i mi nećemo moći pratiti taj sav humanitarni aspekt zbrinjavanja migranata. Tako da, evo, ono što moje neke procjene do kraja sedmice ćemo moći pratiti to sve, a ja vjerujem da će se desiti nešto u ovom nekom periodu i da će se donijeti neke odluke. Vlada USK ponudila je medeno polje, ali su iz Ministarstva sigurnosti kazali da nema potrebne infrastrukture. Protivi se i lokalna zajednica. Svim raspoloženim snagama stanovnici su voljni da organizuju i proteste, da blokiraju put M5, da krenu prema Bihaću. Ukoliko se ne iznađe neko rješenje od 15. novembra, kada ističe ugovor zakupu Bire, još 1500 migranata završit će na ulicama Bihaća. Šta će se desiti sa njima? Ko će voditi brigu o ishranu i zdravlju ovih ljudi? Da li će sve i dalje ostati na leđima Crvenog križa? Kakva je sigurnosna budućnost građana Bihaća? Pitanja su na koje još niko ne daje odgovore. O problemima mještana i borbi ekologa. Hoće li se graditi mini hidroelektrane na Buni kod Mostara? Adla, borba traje godinama, u međuvremenu izgubljena je i dokumentacija. Skoro 6 godina traje borba i ekologa i mještana protiv izgradnje dvije mini hidroelektrane u tom naselju južno od Mostara. Čini se da će još potrajati jer se, kako si kazala, na putu od odjela za urbanizam i građenje grada Mostara do Ministarstva građenja i prostornog uređenja HNK izgubila dokumentacija o slučaju, uključujući onu potvrdu o neizdavanju, odnosno neizdavanju urbanističke dozvole za gradnju. Ranije rješenje tako je poništeno, te predmet vraćen na ponovljeni postupak.
U Bunskoj ekološkoj udruzi Majski cvijet, koja je i pokrenula cijeli postupak protiv gradnje dviju hidroelektrana, ogorčeni su. No već 3 godine dostavljaju i dopunjuju dokumentaciju, pa će kažu opet. Zatekli su neuredan spis bez jednog relevantnog dokumenta. Tamo fali nebrojeno papira, peticija, zaštićeno područje da je od županije, ekspertize dvije, od Geografskog instituta ekspertize. To jeste svi oni važni dokumenti. Nije im objašnjeno gdje je i kako nestala važna dokumentacija koja svjedoči kako je i u kojoj mjeri štetna nakana gradnje mini hidroelektrana na poznatim bunskim kanalima, a na osnovu koje je Ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja trebalo donijeti konačnu odluku graditi ili ne. Na Neretvi ima dovoljno hidrocentrala i nama ne trebaju takvi energetski objekti. A na kraju krajeva Bosna i Hercegovina izvozi 1/4 električne energije. Ekolozi i mještani vjeruju da će gradnjom mini hidroelektrana biti uništen i onako narušen ekosustav, a bunski kanali izgubiti svoju ljepotu. Njima su se danas divili mađarski turisti. Prekrasno je, predivne boje, cijela zemlja vam je divna. Rijeka i brda, savršeno. Negoduju i mještani Bune, tim više jer se lokalitet nalazi u dijelu toka rijeke Neretve, koji je proglašen zaštićenim područjem. Ovako se nalo sve isceli i sve će otići. Što će im hidrocentrala, ovo je turističko naselje. U Majskom cvijetu ne gube nadu i najavljuju pravnu bitku za bunske kanale, koji su jedinstven prirodni fenomen. I to bi bilo sve iz Mostara za danas. Doviđenja. Adla, hvala ti. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Mirko Šarović bio je domaćin 8. sastanka država učesnica okvirnog sporazuma o slivu rijeke Save, na kojem je odobren prvi plan upravljanja rizicima u Savskom slivu. Za Šarovića jedan od ključnih ciljeva bit će i deminiranje desne obale Save, da bi se omogućila plovnost, ali i privredno-ekonomsko korištenje važnog vodnog resursa koji će omogućiti i razvoj turizma. Posebno izdvajam kao najveće dostignuće plan upravljanjem rizicima u okviru sliva rijeke Save i uspostavljanje sistema za prognoziranje i rano upozoravanje na prirodne nepogode, odnosno na poplave. Na tom sistemu rane najave moramo u perspektivi da uložimo dodatne napore kako bi sistem bio funkcionalan i kako bi sve države na slivu imale korist. Mogu da kažem sa zadovoljstvom da imamo jedan izuzetno efikasan sistem koji po svojim tehničkim karakteristikama svakako je možda jedinstven u evropskim, a možda i u svjetskim okvirima za jedan prekogranični sliv. Na međunarodnom aerodromu u Sarajevu uhapšen je Milan Trišić. Državno tužilaštvo sumnjiči ga za zločin protiv čovječnosti nad Bošnjacima u Bratuncu 1992. godine. Također, tužilaštvo Bosne i Hercegovine zatražilo je pritvor za Miladina Trifunovića, koji je juče uhapšen, a koji je također osumnjičen za zločine protiv čovječnosti tokom 1992. godine, i to nad Bošnjacima sarajevskih opština Vogošća i Ilića. Pritvor je zatražen jer Trifunović ima državljanstvo i boravak u Srbiji. Konačnu odluku donosi sud Bosne i Hercegovine. Tužilaštvo Zeničko-Dobojskog kantona uputilo je kantonalnom sudu u Zenici prijedlog za određivanje pritvora muškarcu inicijala AP zbog postojanja osnovane sumnje da je počinio krivična djela, ubistvo, izazivanje opšte opasnosti i nedozvoljeno nabavljanje i nošenje oružja. Određivanje mjere pritvora predloženo je zbog opasnosti od bjekstva, ometanja krivičnog postupka uticajem na svjedoke te ponavljanja krivičnog djela. Nema više lova na području Srednjobosanskog kantona dok se ne utvrde granice lovišta. Ovo je zaključak vlade kantona nakon što po 5. put nije usvojen prijedlog odluke o utvrđivanju lovnog područja. I dalje se čeka političko usaglašavanje oko ovog pitanja. Zabrana lova na području Srednjobosanskog kantona posljedica je višegodišnjeg zastoja u donošenju odluke o formiranju lovišta i određivanju njihovih korisnika zbog nemogućnosti dogovora lovačkih društava o granicama lovišta. Prijedlog resornog ministarstva o ujedinjenju društava na općinskom nivou prihvatilo je 11 općina, izuzev Gornjeg Vakufa Uskoplja, gdje lovci ne žele zajedno, nego traže 2 odvojena lovišta. No svima će njima do sada ograničen lov biti potpuno zabranjen. Ja za po zakonsku osnovu više nemam mogućnosti da dajem lova, nažalost. Ispaštat će obični lovci, obični ljudi, dok se određeni ljudi ovdje, pojedinci, kite perjem kako su oni važni, kako su oni nešto evo, kao zaustavili.
Prijedlog resornog ministarstva da lov počne i bez dogovora lovaca u Gornjem Vakufu Uskoplju nisu podržali ministri iz HDZ-a BiH, jer odluka na principu jedna općina, jedno lovište za njih je neprihvatljiva. Odluka općina trajna po površini i čak različite s terena, može imati 10 lovišta po postojeći zakon, može imati 10 lovišta, neko insistira da bude jedno. Ako je to stav svih lovaca, ne bude tako. Ali ja koliko imam informaciju, to nije stavljeno lovac. I dok se čeka političko usaglašavanje, čeka se i uvođenje lovočuvarske službe u šume koju je nemoguće uspostaviti dok lovišta ne budu imala granice. Dotle šume i divljač ostaju nezaštićeni i prepušteni krivolovcima. Spoljno-trgovinska komora u saradnji sa ambasadom Narodne republike Kine u Bosni i Hercegovini organizovala je radni sastanak koji okupi oko 60 operatera i hotelijera iz Bosni i Hercegovine i 8 članova kineske delegacije. Teme su unapređenje turističke ponude i intenzivnija turistička saradnja između dviju zemalja. Saradnja u oblasti turizma između BiH i Kine bilježi rast zadnjih godina. Broj dolazaka se uduplao, a tome je značajno doprinijelo ukidanje viza. Ono što nije zadovoljavajuće je dužina boravka turista u našoj zemlji. Po statistikama je dokazano da turisti iz Kine se u Bosni i Hercegovini zadržavaju svega jedva 1,2 noćenja. Dakle, samo malo više od jedne noći ostaju u Bosni i Hercegovini. Cilj sastanka je pronaći najbolji model turističke ponude koji bi omogućio da se turisti što duže zadržavaju na teritoriji Bosne i Hercegovine, a predstavnici obje zemlje izrazili su optimizam. Ukoliko bi iz grada od 8,5 miliona stanovnika, razmislite, 1% njih posjetilo Bosnu i Hercegovinu, to je 80.000 ljudi, to je super prilika i jako sam optimistična. Turisti iz Kine posjećuju BiH u svim sezonama. Posebno ih oduševljava kultura, a u Sarajevu najviše posjećuju muzej Walter Brani Sarajevo, Žutu Tabiju, Sahad Kulu. Turistički vodiči ističu da ovi turisti nisu zahtjevni, te da često kupuju naše proizvode. Najave za iduću godinu su isto veoma visoki brojevi najava u agencijama, u restoranima. Kineske turiste privlači prostor jugoistočne Evrope, pa je saradnja Bosne i Hercegovine sa zemljama regiona neminovna. Učesnici sastanka istakli su veliki turistički potencijal naše zemlje, a saradnja sa Kinom omogućit će da se on maksimalno iskoristi. A u Muzeju grada Zenice održan je drugi lokalni događaj u okviru projekta FOST-INA, jačanje inovativnog sistema u turizmu Jadransko-Jonske regije. Projekat finansira Evropska unija, a cilj je umrežavanje znanja iz 6 zemalja s ciljem poboljšanja konkurentnosti i povećanja inovacijskih kapaciteta održivog turizma. U projektu FOST-INA, jačanje inovativnog sistema u turizmu Jadransko-Jonske regije, uključeno je 8 partnera iz Hrvatske, Slovenije, Italije, Albanije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Ukupna vrijednost projekta je 1.266.000 eura, a rok realizacije je 24 mjeseca. Do sada je postavljena strategija za jačanje i poticanje inovacija. Pokušavalo se prilikom izrade strategije poticanja inovacija u održivom turizmu, gdje su stakeholderi koji su iz samog turizma i koji najbolje znaju šta su problemi i šta treba da se radi, gdje su davali svoje inpute. Tako da je to sve bilo uneseno u strategiju. U drugoj fazi projekta bit će osnovan inovativno-turistički centar, čiji je cilj razmjena znanja na regionalnom nivou, koji bi objedinio sve razine – lokalne, regionalne, nacionalne, akademsku zajednicu, mala i srednja preduzeća. Cilj je poticati kreativnost, cilj je krajnji, u principu produžiti sezonu, pružiti kvalitetniju uslugu, pružiti kvalitetniji turistički proizvod, omogućiti bolju zapošljivost i naravno, kao što smo čuli prije od kolegice iz prezentacije, povećati ljudima njihove plaće i sam osjećaj rada u turizmu. Ovakvi susreti trebaju da nas fokusiraju prema ne samo da se mi sami udružimo, nego da udruženo i tražimo da država nešto učini, da dakle kanton nešto učini, da se što prije donesu svi zakonski propisi, podzakonski akti, kako bi se turistička zajednica ponovo oformila u najboljem smislu i kako bi radila ono zašto treba da postoji. Projekt FOST-INA mogao bi donijeti značajne efekte na razvoju lokalnog turizma, a uz to i jačanje privrede i društva u cjelini, jer oslanjanje na predivnu prirodu i kulturno-historijsko nasljeđe nije dovoljno ukoliko se kroz aktivne turističke sadržaje to nasljeđe ne oživi, odnosno ne ponudi turistima u zavisnosti od želje i potrebe svakog pojedinca.
Danas je svjetski dan borbe protiv raka dojke. Tim povodom, a u okviru kampanje zagovaranje legalizacije upotrebe kanabisa u medicinske svrhe pod motom bolje ilegalno živ nego legalno mrtav, priliku da se čuje njihov glas prvi put su dobile osobe oboljele od najtežih bolesti u našoj državi, a koje su ilegalnom upotrebom ulja kanabisa uspjele da značajno poprave svoje zdravstveno stanje. Da oboljeli imaju samo jednu želju, da ozdrave, dokazuje i njihova hrabrost da u svojoj potrazi za lijekom idu čak i protiv zakona. Da bi olakšali tegobe, primorani su da do ulja kanabisa, koji još nije legalizovan u Bosni i Hercegovini, dolaze ilegalnim putevima. Ja sam samo student koji je upisao Akademiju scenskih umjetnosti, nesretnim okolnostima, jel, našao se u kolicima, kasnije u krevetu i samo sam sebi htio spasiti život. Ništa drugo. Iako je učinak ulja kanabisa individualan, mnogim korisnicima je poboljšao kvalitet života. Međutim, postoje i oni koji na nevolji oboljelih zarađuju. Upitan je kvalitet proizvoda koji im se prodaje. Krajnje je vrijeme da država stane iza teško oboljelih, da medicinske institucije preuzmu njihovo liječenje, a ne kao što to danas rade koje kakvi dileri. Legalizacijom i kontrolom time da država ima, dolazimo do činjenice da ukidamo crno tržište. Prije svega ja kao bolestan čovjek neću otići nekom tamo momku koji nosi kapuljaču, nego ću ući u ordinaciju i kupiti to ulje. Istaknuto je da je današnje okupljanje poziv institucijama na svim nivoima vlasti da se proces legalizacije kanabisa u medicinske svrhe ubrza. Nažalost, povećan je broj djece i omladine kojim je potrebna psihijatrijska pomoć. Priču donose kolege iz Tuzle. Mirela? Da, Jelena, zbog povećanog broja djece i adolescenata kojima je potrebna psihijatrijska pomoć i pomoć ostalih stručnjaka u tom domenu, u okviru Klinike za psihijatrijske bolesti Univerzitetskog kliničkog centra u Tuzli formirano je odjeljenje za dječju i adolescentnu psihijatriju. No dalje od formiranja tog odjeljenja nije se otišlo, tako da je tretman ovih pacijenata u okviru klinike zastupljen na jednom mjestu, sa ostalim pacijentima starije životne dobi, što predstavlja dodatni problem. Ovaj problem zahtjeva sistemsko rješenje i uključivanje kako šire društvene zajednice, tako i nadležnih kantonalnih institucija. Prema zvaničnim podacima, 2005. godine je broj djece i adolescenata sa dijagnostikovanom bolešću bio 205, dok se 2017. godine povećao na 1015, što predstavlja uvećanje za 300%. Zbog toga je Tuzlanska klinika krenula u projekat formiranja posebnog odjeljenja za dječju i adolescentnu psihijatriju. Prošle godine 15 adolescenata koji su hospitalizirani, maloljetni, morali smo ih smjestiti na odrasla odjeljenja, što je uvijek jedan dio rizika i mi prihvatamo u toj situaciji, a i za djecu je vrlo stresno, kao i za porodice. U proteklom periodu mnogo se napredovalo u pronalaženju novih metoda i terapija u liječenju psihičkih oboljenja, pa tako i onih koja obuhvataju dječji i adolescentni uzrast. Psihijatrijska nauka datira od prije 200 godina, a od unazad 50-60 godina se fokusirala na iznalaženje načina kako da podigne blagostanje onih ljudi koji imaju psihičke probleme, a ne samo da izliječi bolest i ukloni simptome. Bez dodatne rekonstrukcije, zgrada koja je namijenjena liječenju ovih pacijenata u krugu klinike za psihijatriju UKC-a Tuzla je neupotrebljiva. Investiranje u zdravlje mladih je imperativ za širu društvenu zajednicu i briga svih nas, ali izgleda da vlada Tuzlanskog kantona i Ministarstvo zdravstva još uvijek nemaju dovoljno sluha za pronalaženje rješenja za projekat i ulaganje u opremanje odjeljenja za dječju i adolescentnu psihijatriju. A u okviru programa Dijalog za budućnost UNDP, UNICEF i UNESCO širom Bosne i Hercegovine organiziraju omladinske dijaloge kako bi se razgovaralo o prioritetima mladih u domenu unapređenja društvene kohezije i dijaloga, omladinskog aktivizma, izgradnje povjerenja te rodne ravnopravnosti i razumijevanja agende održivog razvoja 2030. Prva asocijacija na mlade u Bosni i Hercegovini je odlazak iz države u potrazi za boljim životnim uslovima. Razlozi zbog kojih odlaze su najčešće loša ekonomska situacija, neusklađenost obrazovnog sistema sa tržištem rada te nemogućnost iznošenja svojih stavova.
Upravo zbog toga su omladinski dijalozi od velikog značaja za mlade, jer kako kažu, oni itekako imaju šta reći, ako imaju nekog ko će da sasluša. Veoma su bitni ovakvi događaje zato što omladina mora da ima neko mjesto gdje je sigurno, gdje će on moći slobodno da izraži, da izražavaju svoje mišljenja i svoje stavove, svoje želje, zato što na posljedku ipak mladi su naša budućnost. Mislim, ovi projekti i ovakva događanja su upravo smisao toga da se otvori dijalog među mladima, jer je ovo pravo dobro što se ovakvi isti dešavaju u Mostaru, Tuzli, Banja Luci, Sarajevu, tako da se mišljenja mladih nekako regionalno nekako podudaraju da smo svi u nekom problemu. I to je jako značajno i zaista ovo su te neke stvari koje mogu potaći neke promjene. Podstaknuti mlade da prepoznaju probleme i prioritete svojih zajednica, nakon čega će zajednički raditi na njihovom rješenju, cilj je omladinskog dijaloga. Ovo je još jedan način da želimo da potaknemo mlade i da se mladima širom države pruži prilika da budu aktivno uključeni u razvoj svojih zajednica i cijelog društva. Dosadašnja iskustva pokazala su da nije bitno iz koje zajednice su mladi, jer svi imaju jednake probleme, ali i jednaku volju za promjenom, te da su ovakvi dijalozi uistinu dijalozi za budućnost. Jelena, bilo je to sve što smo vam pripremili za danas iz Tuzle. Doviđenja. Mirela, hvala ti i doviđenja. Vozni park vatrogasaca u Bratuncu, koji ima tri vozila, stara između 35 i 40 godina, dobio je novu vatrogasnu cisternu. Novo vozilo olakšat će rad vatrogascima i omogućiti brže djelovanje. Vatrogasnoj jedinici Bratunac isporučeno je novo vatrogasno vozilo koje će unaprijediti njihov rad. Do sada su vatrogasci iz Bratunca na potrebe građana odgovarali sa tri stara vozila. Vozilo ima uređaj, hidraulični uređaj koji se koristi u slučaju saobraćajnih nesreća, da se sječe lim, otvaraju vrata i vade u nesrećenju, u saobraćajnim nesrećama. Ima uređaj dimovuk, uređaj za pravljenje pjene, pjenula. Vozilo je kapaciteta 2.500 litara vode i 250 litara pjenula. Ima pumpu srednje pritiska, pumpu visokog pritiska. Znači, vozilo je najnovije generacije. Nabavku vozila finansirao je Vatrogasni savez Republike Srpske sa 200.000 i opština Bratunac sa 100.000 maraka. Znamo da naša vatrogasna jedinica pokriva veliko područje, često imamo i šumskih požara i požara u gradu i većina vozila su velike starosti i s ovim vozilom sigurno bit će bolji i kvalitetniji njihov rad, efikasnije će djelovati. Najavljeno je da će u narednom periodu opština za potrebe vatrogasne jedinice nabaviti još jedno vozilo za gašenje požara na višim spratovima zgrada. DM kompanija predstavila je poslovne rezultate ostvarene u prethodnoj godini. Imali su 188,2 miliona prometa, što je rast za 16,6%. DM kompanija je proglašena za najpoželjnijeg poslodavca u sektoru maloprodaje. Povećanju broja kupaca doprinijelo je proširenje prodajne mreže. Otvorena su 52 radna mjesta, čime je broj zaposlenih porastao sa 667 na 719. Otvorili smo 4 nove prodavnice i preuredili još 7 postojećih prodavnica i prisutni smo trenutačno na 74 prodajna mjesta u 42 grada u Bosni i Hercegovini. Ukupno smo investirali 8 miliona maraka. Uspješnim završetkom društveno odgovorne inicijative Startajmo zajedno pružena je podrška za 10 domaćih proizvođača. Osim domaćih proizvoda, proširena je i ponuda organske hrane. Prirodna kozmetika ima rast od 128% u odnosu na lani, dok je naš ukupni promet firme rastao 16,6%. U segmentu biohrane možemo reći da sve više i više kupaca kupuje biohranu, a 88% ispitanika je reklo da poznaje DM Bio. DM kompanija nastavit će dalje širenje mreže prodavnica kroz obogaćivanje ponude, ulaganja u zaposlene i društveno odgovorni rad. Moto za narednu poslovnu godinu je "Promjena počinje u tebi". U Zenici je svečanom akademijom obilježeno 60 godina od utemeljenja Visoke škole za metalurgiju. Tokom vremena ova ustanova je, šireći svoje studijske programe, mijenjala nazive, ali je bila i ostala okosnica visokog obrazovanja u Zenici. Akademsku zajednicu u Bosni i Hercegovini obogatila je sa više od 1300 inženjera, 70 magistara i 46 doktora nauka.
Kao što je svojevremeno željezara u Zenici bila pokretač velikog industrijskog razvoja šireg područja, tako je i današnji metaluško-tehnološki fakultet u naučnom smislu bio nukleus oko kojeg se u minulim decenijama formiralo više fakulteta i Zenički univerzitet, prva javna visokoškolska reakreditovana ustanova u Bosni i Hercegovini. Zato što je ta ustanova tokom tih šest decenija baštinila i jednu viziju o razvoju visokog obrazovanja i kako bih rekao, kroz rad svih tih profesora, stručnjaka, znanstvenika, jednu modernizaciju ili ono što bi se nazvalo konceptom prosvjetiteljstva na ovim prostorima. Visoka škola sa metalurškim usmjerenjem osnovana 1959. godine bila je preteča metalurškog, zatim fakulteta za metalurgiju i materijale, do današnjeg metaluško-tehnološkog fakulteta i bila je prva visokoškolska ustanova u ovom gradu. Posljednjih godina se, kao i većina tehničkih i tehnoloških fakulteta u našoj i zemljama u okruženju, suočava sa malim brojem upisanih studenata. Jednostavno, djeca iz srednje škole, bez obzira na veliku potražnju za tim inženjerima, bez obzira na stipendije koje nude ozbiljne kompanije, studenti bježe od tih prirodnih i tehničkih nauka. Svečanosti u povodu 60 godina ove visokoškolske ustanove prisustvovali su i predstavnici srodnih fakulteta i susjednih zemalja sa kojima Metaluško-tehnološki fakultet uspješno surađuje kroz učešće u zajedničkim projektima i razmjeni studenata i profesora. Sarajevska umjetnica s londonskom adresom Sonja Radan večeras će se u galeriji Novi hram predstaviti izložbom Sjećanje drveta. Ova izložba bila je postavljena u jednoj od najznačajnijih svjetskih galerija za modernu umjetnost, Saatchi galeriji u Londonu, te je ciklus slika i skulptura ove umjetnice opisan kao istinsko osvježenje. Inspiraciju za dijela iz ciklusa Sjećanje drveta ova umjetnica pronašla je u komadima drveta koji su se nalazili u hangarima Londona, gdje se odlaže građa poslije masovnog adaptiranja viktorijanskih i edvardijanskih zdanja starih 120 godina. Ti isti komadi potaknuli su je na razmišljanje o prošlosti i životima ljudi koji su živjeli u tim građevinama u nekim drugim vremenima. Koji su to bili njihovi životi, kako se to mijenja, kako se to renovira iz dana u dan, zaista taj London postaje kao jedno veliko gradilište. I onda kako sam donijela te komade drveta, ja sam već vidjela i slike i ljude koji su bivali u tim kućama. U početku ih je oslikavala u renesansnom maniru, a kasnije komadima dodavala različite materijale poput svile, čipke i heklaraja. Na nekim tim komadima čak je bilo i tih usjeklina, kao da je bilo ranjeno to drvo. E onda sam počela da stavljam ove plastere, kad slomimo ruku pa onda stavljamo plastere, na neke sam lijepila i te tako kao imala sam osjećaj kao da liječim to drvo i te ljude koje sam ja tada eto, doživljavala i viđala. Na izložbi u galeriji Novi hram biće predstavljena 33 umjetnička djela ove svjetski priznate umjetnice koju čine portreti oslikani akrilnim bojama, a svi zainteresirani kolekciju iz Sjećanja drveta moći će pogledati do 7. novembra. Pod motom Zarobljeni u prošlosti od 21. do 29. novembra u Brčkom će biti održani pozorišni susreti u Bosni i Hercegovini. Igraće se predstave iz Bosne i Hercegovine i regiona, bit će promovisano nekoliko knjiga te održano umjetničko veče sa Mirsadom Tukom. Narodno pozorište Republike Srpske dolazi sa jednim, kako je to selektor rekao, novim iščitavanjem Brešana, predstava Hamleta u selu Mrduša Donja u režiji sa trenutno najatraktivnijeg regionalnog reditelja Nikole Pejakovića. Teatar iz Sarajeva dolazi sa predstavom Majka ili Sve lutke idu u raj. Pred kraj emisije prognoza vremena. Sutra se u Bosni i Hercegovini očekuje sunčano vrijeme, ponegdje uz malu do umjerenu oblačnost. U jutarnjim časovima i veći dio prije podneva po kotlinama Bosne i uz riječne tokove sa maglom. Vjetar slab sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura od 6 do 12, na jugu do 17, a dnevna od 20 do 26, na jugu do 28 stepeni. Za dane vikenda meteorolozi najavljuju sunčano vrijeme uz malu oblačnost, temperatura do 28 stepeni.
Toliko od ekipe Federacije Danas. S vama smo ponovo sutra od 17 časova. Hvala na pažnji. Doviđenja.